Mobilni mamograf koji je postavljen preko puta hale sportova u Jagodini počeće sa radom u utorak 25. aprila sa početkom u 9 sati. Do sada se putem call centra prijavilo 2230 žena starosti između 45 i 69 godina. Iz uprave grada Jagodine istakli su da su veoma zadovoljni interesovanjem žena za preglede. Do 31. maja su zakazani termini, ali apelujem i na Batut da produže mamograf u Jagodini zbog velike zainteresovanosti, bar 2 do 3 nedelje, tako da se nadam da će nam izaći u susret i da će svaka žena moći da zakaže svoj pregled. Mobilni mamograf u Jagodini zaista mnogo znači ženama iz Jagodine i cijelog Pomorskog okruga, s obzirom da je poslednji put bio 2011. godine pre 12 godina, a da mi u bolnici, u domu zdravlja ne posjedujemo mamograf, ovo zaista mnogo znači, a i mi imamo jedan slogan: izaberi život, pobedi strah, uradi mamograf. Treba istaći da su mamografski pregledi besplatni, da će se obavljati svakog dana od 9 do 19 časova, osim 1. i 2. maja. Za organizaciju pregleda zaduženi su Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, Ministarstvo zdravlja Srbije, Skupština grada Jagodine, Dom zdravlja i Opšta bolnica u Jagodini.